Poštovani gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Iz opštinskog odbora DPS-a Nikšić saopštili su da je njihov predsjednik Boris Muratović sinoć fizički napadnut od strane Boška Draškovića, direktora javnog preduzeća Sportski centar. Iz ove partije dodaju da su Draškoviću vjerojatno zasmetala saopštenja Nikšićkog DPS-a u kojima, kako dodaju, kritikuju rad uprave Sportskog centra, što je, prema njihovim riječima, rezultiralo i lošim poslovanjem samog preduzeća, prije svega jer bazen nije u funkciji već duži period. Navode je da je sinoćni fizički napad rezultat velike nervoze i histerije u redovima lokalne vlasti i njihovih direktora. Nijesmo mi krivi, već isključivo direktor Drašković što ne zna da radi svoj posao, pa pokušava fizički da se obračuna sa onima koji ga kritikuju. Ali zaboravlja da se mi ne bojimo ni njega, ni bilo koga od njih, poručuju iz DPS. Lokalni vlastodršci su prvo počeli sa prijavama zbog izgovorene ili napisane riječi, a sada bi uslijed profesionalnih nedostataka da pokušaju da nas biju, pa prave zaside po toaletima nikšićkih lokala, saopštili su iz nikšićkog DPS-a. Iz Nove srpske demokratije Nikšić u reagovanju na saopštenje opštinskog odbora DPS-a kazali su da taj tim svakodnevno iznosi neistine i da zaboravljaju šta su oni dok su bili na vlasti uradili od Nikšića i da imaju problem ukoliko sretnu nekog od lokalnih funkcionera, kao i da preuveličavaju stvari. Iz NSD-a navode da su problemi u sportskom centru, konkretno na bazenu, sačekali novi menadžment i da je uloženo dosta sredstava u njihovo rješavanje. To što rješavanje problema dugo traje samo govori u kakvom je stanju ostavljen čitav sportski centar. I sada oni koji su nam ostavili takav bazen pišu danima o tome kako da sistem za održavanje bazena nije njihova zaostavština, poručuju iz NSD-a. Pokazalo se da postojeći sistem ne može da se adekvatno popravi i servisira, pa će se morati naći novo dugoročno rješenje na čemu menadžment na čelu sa Draškovićem i radi. Nakon dobijanja dugo iščekivanog Ibara čeka nas i dugo najavljivana rekonstrukcija vlade. Iako je izvjesno da će se članovi Nove srpske demokratije priključiti izvršnoj vlasti, nije poznato da li osim njih još neko ulazi u vladu. Nije još objelodanjeno ni da li će demokrate nakon dobijanja Ibara iz vlade izaći, jer su uročili svoj ostanak zbog spora sa premijerom u vezi sa imenovanjem VD-a direktora uprave policije. I Demokratska narodna partija je uslovila podršku vlade i usvajanjem rezolucije o Jasenovcu. Iz PES-a su za Radio Televiziju Crne Gore kazali da nakon dobijanja Ibara očekuju rekonstrukciju kao što je i bio interni dogovor. Da se priključe vladi već krajem juna spremni su u Novoj srpskoj demokratiji. Potrebno je nastaviti sa sprovođenjem reformi i ispunjavanjem zadataka iz Evropske agende kako bi unaprijedili kvalitet života naših građana, a Crna Gora do 2028. postala punopravna članica Evropske unije, poručio je predsjednik Crne Gore Jako Milatović, koji prisustuje mirovnom samitu u Švajcarskoj. On je na platformi X napisao da je imao srdačan susret sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen, kao i sa šefovima država ili vlada skoro svih zemalja članica Evropske unije. Poruke su jako ohrabrujuće i mislim da ćemo dobiti pozitivan Ibar na međuvladinoj konferenciji koja će se najvjerojatnije desiti u okviru belgijskog predsjedavanja do kraja juna, što će omogućiti Crnoj Gori da počne zatvaranje preostalog dijela pregovaračkih poglavlja, naveo je Milatović. Poslanik pokreta Evropa Sad Vasilije Čarapić ističe za Radio Crne Gore da će Skupštinski odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu nastaviti sa radom u četvrtak 20. juna, poslije više mjeseci blokade od strane, prije svega, kako kaže, opozicije. Čarapić u izjavi za Radio Crne Gore konstatuje i da je bespotrebno izgubljeno dosta vremena po pitanju izborne reforme, a sve je bilo uslovljeno situacijom u Šavniku. Što se tiče samih aktivnosti odbora, Šarapić navodi da će na prvoj narodnoj sjednici usvojiti određene akte koji će se odnositi prije svega na mapu puta sveobuhvatne izborne reforme, rokove u kojima se trebaju realizovati konkretne aktivnosti i odrediti radne grupe koje će raditi na određenim zakonskim rješenjima. Nakon što je vlada Crne Gore konstatovala prestanak važenja odluke o raspuštanju Skupštine opštine Šavnik, prvi čovjek te sjeverne opštine, Jugoslav Jakić, za Radio Televiziju Nikšić, kaže da je od početka bilo jasno da je neizvodljivo vladinu odluku sprovesti u djelo, te da je očekivao da će ona biti ukinuta i ranije. Poručio je da će lokalna uprava nastaviti da radi u interesu građana i da očekuje da će politička konkurencija shvatiti da su propali svi pokušaji da se prekroji izborna volja građana u toj opštini.
Ovakva vladina odluka bila je potpuno očekivana, kazao je Jakić. Ona je, kako dodaje, utemeljena u Ustavu i zakonu Crne Gore. I pritisak koji je bio dijela parlamentarne većine koji je i proizveo jednu takvu odluku, pokazao se, odnosno, kao što ste mogli da vidite, da je potpuno protiv ustavne, protiv zakona i vlada je, da kažem, povukla tu odluku i da mi nastavljamo, da kažem, da funkcionišemo dalje u interesu građana Šavnika do okončanja ovoga izbornog procesa. Jakić ističe da je ova odluka potvrdila da u Šavniku nije bilo moguće prekrajati izbornu volju građana. Dodaje da je u prethodnom periodu lokalna uprava funkcionisala bez problema, te da su redovno servisirane sve obaveze. Izborni proces mora završiti onako kako je počeo, na dva izborna mjesta, da država mora omogućiti da građani se izjasne na dva biračka mjesta, prebrojimo glasove i da ko izgubi čestita onome koje pobjedi. Iako je, da kažem, taj izborni proces se odugovlačio i traje, kao što smo rekli, godinu i po dana, na vrijeme donosili sve odluke, lokalni parlament zasjedao nesmetano, na vrijeme donijeli odluku o budžetu i sve druge odluke koje su bile neophodne za funkcionisanje lokalne uprave za ovaj dio godine, tako da smo, da kažem, funkcionisali bez većih problema. U opštini Šavnik realizovani su brojni infrastrukturni projekti koji su doprinijeli kvalitetnijem životu građana, ali i boljoj pripremi turističke sezone. Što se tiče infrastrukturnih projekata, najznačajniji su uređenje platoa kanjona Nevidioče, koja je, da kažem, počela, to je vrijednost preko pola miliona eura, nastavak izgradnje vodovoda Medičak Dobra Sela također preko pola miliona eura, očekujemo početak radova na izgradnji puta Kruševice Bila oko 300.000 eura, također ovih dana se očekuje raspisivanje tendera za stambenu zgradu za socijalno ugrožene kategorije preko milion eura, da kažem, to su neki najznačajniji projekata, naravno nastavljamo sa realizacijom projekta uređenja fasada i krovova u našem gradu, nekih, da kažem, manjih vodovoda. Posebno je značajno što se već sada Šavnik može pohvaliti većim brojem turista nego prethodnih godina. To ukazuje da će ljetnja sezona biti rekordna, zaključio je Jakić. U Crnoj Gori je od početka godine do 1. juna registrovano 10 slučajeva silovanja, saopštili su iz uprave policije, dok su iz nevladinog sektora poručili da taj broj ne odražava pravo stanje. Iz policije su agenciji MINA kazali da su u 8 slučajeva izvršioci bili državljani Crne Gore, a u 2 slučaja strani državljani. U navedenom periodu najviše krivičnih djela silovanja, 4 registrovano je na području Podgorice, rekli su iz policije. Oni su naveli da je najmlađi u vrijeme izvršenja krivičnog djela imao 18 godina, a najstariji 55. Najveći islamski praznik Kurban Bajram počeo danas, a slavit će se 4 dana. Praznik se zove Kurban Bajram jer se na taj dan prinosi žrtva Kurban. Prinošenje žrtve značajan je dio hađa. Taj obred obavljaju svi koji za to imaju mogućnosti. Običaj je da se meso od kurbana dijeli sirotinji, komšijama i rodbini. Kurban Bajram se naziva i hadžijski zato što se tog dana završava glavno godišnje hodočašće Kabe u Meki. Imam islamske zajednice u Nikšiću, Damir Hodžić, čestitao je vjernicima praznik. Sa velikom radošću i zahvalnošću gospodaru svih svjetova dočeka smo i ovaj Kurbanski Bajram, praznik koji nas poziva na vezu sa gospodarem svih svjetova, na bogobojaznost i na razne vrste obreda koje smo dužni obaviti prema stvoritelju svih svjetova. Praznik Kurban Bajrama je praznik koji je vezan za žrtvovanje ovce ili bravčeta na Božijem putu, kako bismo pokazali tim činom solidarnost jedni prema drugima, kako bi se približili Bogu, ali naravno i svim drugim ljudima i zajednici, samim dijeljenjem kurbanskog mesa i onako u zajedničkim jelima kušanje toga mesa je jedan poseban osjećaj za sve muslimane. Ono što je specifično za Kurban Bajram jeste da se on naziva i hadžijski bajram, jer prije nekih desetak dana naše hadžije iz Crne Gore, ambasadori islama iz Crne Gore, mogu se slobodno reći, otišli su da obave petu islamsku dužnost, a to jeste obrede hadža. Molim gospodara svjetova da primi njihov uloženi trud i napor da pređu tolike kilometre, da izdvoje svoja novčana sredstva radi zadovoljstva gospodara svih svjetova i da se vrate svojim porodicama zdravi i veseli. Ono što ne smijemo zaboraviti u ovakvom trenutku jeste i našu braću, sestre i djecu u Palestini koji su ratom pogođena područja, da im se Allah smiluje, uputi ih onako da im da snagu
i da izađu, ako Bog da, što prije u neku mirnu situaciju, također i na svim područjima koji su ratom zahvaćeni, da zavlada mir. Molim gospodara svih svjetova da vaše domove ispuni srećom, zadovoljstvom, zdravljem, da vašu djecu okrene na pravi put, da ispuni naša srca bogobojažnošću i vjerom, da se jedni drugima okrenemo kako nam to poručuje i sami Kurban Bajram, da budemo solidarni jedni prema drugima i da živimo u miru, sreći zajedno sa svojim najbližima, komšijama i prijateljima. Neka se dani Kurban Bajrama oslikavaju radošću i veselju kod svih nas. Bajram Šerif, Mubarek Olsun. Sa tri lokacije u Ozrnićima i Kličevu duž rijeke Gračanice proteklih dana uklonjeno je oko 2000 kubika smeća, šuta i otpada. To je rezultat projekta uklanjanja divljih deponija i sanacije divljih odlagališta koji je opština Nikšić realizovala uz financijsku podršku Fonda za zaštitu životne sredine. Vrijednost tog projekta je oko 40.000 eura, a Ekofond učestvuje sa 80% sredstava. Među 60 nelegalnih odlagališta smeća, šuta i otpada u Crnoj Gori, čiju sanaciju je sa 80% sredstava finansirao Fond za zaštitu životne sredine, našla su se i tri u Nikšiću duž rijeke Gračanice. Od 14. maja do kraja protekle nedjelje zacrtano u projektu realizovano je na terenu, a teren je bio u mjesnim zajednicama Ozrinići i Kličevo. Prvenstveno su uklanjane divlje deponije sa ove lokacije i u nastavku ove ulice put pored Gračanice i jedan dio lokacije koja je najugroženija bila kod mosta u Gozdenicama, znači mjesna zajednica Kličevo, i u tom dijelu je izvršena rekultivacija jednog prostora. To je bio doprinos opštine Nikšić, zasađen je određen broj sadnica i prostor je uređen da kao parkovska površina praktično. Opština Nikšić je angažovala komunalno preduzeće za realizaciju ovoga projekta i njihovu mehanizaciju i oni su stvarno maksimalno uložili trud da se ovaj projekat odradi na vrijeme i zahvalni smo im na tome, to su stvari zajedničkim snagama odrađeno. U pripremi i realizaciji projekta, kaže Nataša Bakić, osim Sekretarijata za komunalne poslove i saobraćaj, učestvovali su i projektni timovi Sekretarijata za investicije i projekte i Agencije za projektovanje i planiranje opštine Nikšić. A nakon realizacije, tri lokacije u površine 2000 metara kvadratnih sasvim su promijenile fizionomiju. Ti prostori izgubili su 2000 kubika otpada različitih kategorija. Teren je nasut zemljom, postavljene su table upozorenja, a jedna lokacija, donedavno zatrpana smećem, već dobija obrise uređene parkovske površine. Ovo je prostor koji je, da kažem, doprinos opštine Nikšić u dijelu ovoga projekta. Rekultivisani prostor, očišćena je divlja deponija, nasuta je zemlja, zasađene su više sadnica, tako nekako, kao što sam i rekla, parkovski prostor da se napravi za ovaj dio grada, tako da nadam se da će građani cijeniti naš trud. I stavka odnos građana prema životnoj sredini, od čega zavisi trajnost uređenog, dio je projekta. Međutim, koliko dugo će te lokacije biti čiste, zavisi i od kontrola. Pojačat ćemo inspekcijsku kontrolu i nadamo se ipak da će građani biti savjesni, pa postoji mogućnost anonimnog prijavljivanja situacija ovakvih odlaganja otpada na lokacijama na kojima to nije predviđeno, tako da prosto komunalnu policiju mogu obavijestiti i da se reaguje ako smatraju da treba zaštititi životnu sredinu. Zaštita životne sredine imperativ je u vremenu kada je ona ugrožena različitim faktorima. Jedan od vodećih su divlja odlagališta, kojih u Crnoj Gori ima preko 400, a jedan od razloga je nepostojanje odgovarajuće infrastrukture za upravljanje otpadom po standardima. Stoga je start opštine Nikšić u kompleksnoj oblasti zaštite životne sredine na terenu pravilnog upravljanja otpadom. Uređenje lokacija duž rijeke Gračanice, a na jednoj je planirana izgradnja reciklažnog dvorišta, uvodi je u tu veliku priču. Nastavljamo sa lokalnim temama. Radovi na rekonstrukciji srednje ekonomsko-ugostiteljske škole su završeni. Učenici će boraviti u mnogo boljem ambijentu, zahvaljujući projektu promocije energetske efikasnosti u javnim zgradama u Crnoj Gori, koji finansira KfW banka i Evropska unija kroz zajam i bespovratna sredstva za državni doprinos Crne Gore. Sredstva od oko 3 miliona eura koja su uložena u rekonstrukciju od nemjerljivog su značaja za srednju ekonomsko-ugostiteljsku školu, njene učenike, nastavno osoblje i sve ostale zaposlene, saopštio je direktor Marko Marojević. Projekat energetske efikasnosti obuhvata skoro sve.
Od krova škole, koji je i ponovo dodatno renoviran, zahvaljujući firmi Eurozox, radovima su obuhvaćeni zamjena bravarije, zamjena dijela stolarije, podova, zidova, jer veći dio škole je bilo metalna konstrukcija, pa je uklonjena ta metalna konstrukcija i rađeni su na novo zidovi, da bi se smanjili toplotni gubici. Promijenjen je sistem grijanja, od radijatora pa do samog goriva, znači više se ne grijemo na lož ulje, nego na pelet. Marević je kazao da je dalja rekonstrukcija nastavljena sredstvima koje je škola prikupljala u prethodnom periodu. Napravili rekonstrukciju učionica u smislu zamjene ploča na klupama, stolica, kupovinom televizora, vidjeli ste, dijela računara. Dio računara smo dobili sada iz projekta koji je Ministarstvo prosvete, odnosno tenderom koji su nabavljene računarska oprema. Tako da u cjelini radimo za dobrobit djece i njihovog boravka ovdje. Škola je počela sa radom 1980. godine, a ovo je prva i najveća investicija i rekonstrukcija ovog dijela. Te je njena vrijednost neprocjenjiva za sve, kazao je Marović. U razgovoru sa kolegama i u periodu kad sam ja radio ovdje, ovo je prvi put da ne moraju sa jaknom da ulaze u učionicu, i to zimskom jaknom, kada voda ne toči sa plafona. Znači, ono što je najosnovnije, da pošaljemo djecu i da ne brinemo o njima, to je odrađeno. U cilju očuvanja novog izgleda i školskog namještaja, uprava škole odlučila se da pređe na kabinetsku nastavu. Ako djeca ostanu u učionicama, ostalo je na njihovoj savjesti da se ponašaju i da čuvaju. Međutim, ne treba da ih pustimo da rade što oni žele, nego na ovaj način da kontrolišemo i učionice i njihovo ponašanje, da utičemo na njihovu svijest, da gradimo od njih bolje ljudi. Sljedeći korak jeste da svi rade u funkciji sticanja znanja i vještina djece, te poboljšaju kvalitet obrazovanja koje će ponijeti iz škole, poručuje Marević. U osnovnoj školi Dušan Bojević u Župi realizuje se projekat Narodna radinost i domaćinstvo, predmetni program za osnovne škole. Ciljna grupa su učenici 5. i 8. razreda, a cilj je očuvanje tradicionalnih vrijednosti. Medijska sfera u Europi i svijetu posljednjih decenija, usled intenzivnih tehnoloških dostignuća i implementacija novih tehnologija i strategija, radikalno je transformisana. Mediji na ovom prostoru moraju težiti novim trendovima i razumno i odgovorno pristupiti savremenim tehnologijama. Danas, učinkovitiji novinarski izraz podrazumijeva odgovornu primjenu vještačke inteligencije, ali i neupitno očuvanje novinarskih kriterijuma i etičkih normi. To su zostalo osnovni zaključci prve panel diskusije Mediji i digitalno doba, održane sa ciljem da definiše problematiku regionalnih medijskih kuća vezano za digitalno doba, naglasio je Nikola Marković, direktor radio televizije Nikšić i moderator. Pojava interneta, a kasnije i sve što se dešavalo, promijenilo je ne samo način rada, i nije samo olakšala rad medija, već je promijenila i način razmišljanja i novinara, ali i samih medija. I od tada mi živimo i stvaramo u medijima koji tek počinju, pogotovo u našem regionu, da sebe traže i pronalaze u toj jednoj novoj sferi. Mediji u regionu još uvijek nisu prilagođeni novom digitalnom dobu i ne razumiju značaj vještačke inteligencije, koja treba da olakša posao medijskim radnicima. Kasnije se i sa donošenjem zakonskih okvira, koji treba da regulišu primjenu AI platformi, istakao je Boris Raonić, generalni direktor radio televizije Crne Gore. U Crnoj Gori nama se upravo donosi medijsko zakonodavstvo. Donešeno je, su dva zakona, iduće nedelje će donijeti tri. Najveća kritika koju smo imali je upravo tome što se ne ide u korak sa vremenom. Mi u našim zakonodavstvima ništa nismo uradili po pitanju prvenstva recimo vještačke inteligencije. Na nivou evropskih država postoje brojni primjeri gdje su obavezali kreatore informacija, znači medije, da označe da je ovaj sadržaj kreiran uz upotrebu vještačke inteligencije. I onda postoje regulatori koji dovode do drugih sankcija ukoliko se dešavaju neke zloupotrebe i tako dalje. Mi
apsolutno kasnimo, kao što kasnimo sa brojnim drugim stvarima. Znači, kasnimo recimo sa oporezovanjem nelinarnih sadržaja. Nama su ogromna sredstva, ubiraju Netflix, Discovery, Spotify i tako dalje. I te pare samo odu, a mi nikakve koristi kao društvo toga nemamo. Šta su radile evropske države? Recimo imamo brojne primjere, većinske primjere, da recimo 10% od prometa, ne profita, od prometa Netflixa se uzima kao porez i daje se za domaću kinematografiju. A vidimo kakva nam je kinematografija u regionu. Isto se ide polako i prema Meti, odnosno Facebooku i njihovim ostalim platformama. E sada samo neko treba da kaže, ajmo da regulišemo je stvari. Region je prezasećen portalima, televizijskim radiostanicama. Imperativ svih medijskih kuća treba da bude šira publika, a to je jedino moguće brzim plasmanom informacija i drugih sadržaja pomoću novih digitalnih platformi. Medijska pismenost kao jedan predmet kojim bi se sistemski pristupilo zapravo može biti rješenje za sve buduće potencijalne izazove s kojima se možemo susresti kada zaista vještačka inteligencija postane stvarnost u praksi i primjeni. Ona je stvarnost već posljednji pa sigurno godinu, dvije, tri intenzivno i u Bosni i Hercegovini, kada postane u primjeni zaista nije bitno samo je koristiti, nego zaista koristiti je odgovorno i biti svjestan posljedica koje bi se mogle dogoditi ukoliko je zloupotrijebimo na ovaj ili onaj način. Milijana Kos, urednica ATV-a iz Banja Luke, i Ivan Andrović iz Libertas televizije iz Dubrovnika smatraju da su savremeni alati poput vještačke inteligencije neophodni, ali i da tokom kreiranja sadržaja prevashodno se moraju poštovati kriterijumi struke. Mediji razvijenih država poput skandinavskih uz pomoć tehnologije već godinama kontinuirano kreiraju i plasiraju kvalitetne proizvode. U regionu, izuzimajući Sloveniju i Hrvatsku, vlada medijska džungla u kojoj se sve teže snalaze i novinari i konzumenti medijskih sadržaja, smatra odgovorna urednica informativnog programa RTRS-a Nada Veletić. Tema druge panel diskusije bila je Mediji nekad i sad, a panelista je bio voditelj i glumac Ivan Ivanović, koji je istakao da novinari moraju usvajati nove trendove da bi se mediji podigli na viši nivo. Glumac Andrija Milošević i producenti Maja i Marko Maršićević u okviru treće panel diskusije prezentovali su platformu andrijamilošević.net, koja trenutno obuhvata sadržaje Dobroveče s Andrijom i Narodne bajke. Pokrovitelji prvog međunarodnog festivala Trebinje Media Fest, Mediji digitalno doba, su grad Trebinje i Kulturni centar Trebinje. Imali smo priliku da pogledamo prilog o Trebinje Media Festu koji se bavi o medijima i digitalnim dobom, a u nastavku gledamo prilog iz osnovne škole Dušan Bojović i njihovom pilot projektu. Od početka drugog polugodišta školske 2023/24 u osnovnoj školi Dušan Bojović počela je realizacija pilot projekta Narodna radinost i domaćinstvo. Projekat je podržalo Ministarstvo kulture i medija, a njegov opšti cilj je njegovanje tradicionalnih vrijednosti. Nadam se iskreno da će neko prepoznati važnost ove ideje, opšte ideje, a ona jeste njegovanje i očuvanje, znači, crnogorske baštine. Mi smo neslučajno ovaj predmet nazvali Narodna radinost i domaćinstvo, jer smatramo da upravo narodna radinost nastala u domaćinstvu, to jest u ekonomskoj zajednici porodici, i mi smo koncipirali ishode i ciljeve toga programa tako što smo jedan dio ishoda namijenili za radove u školskom okviru, a jedan dio ciljeva ishoda pilotiramo i realizujemo u školskom vrtu. Nakon realizacije projekta planiramo da apliciramo još jedan put kod nadležnog ministarstva, Ministarstva prosvjete, da se ovaj predmet izučava kao izboran predmet u trećem ciklusu ili kao redovan predmet u drugom ciklusu osnovne škole. Izvođenje nastave iz ovog predmeta bazira se na primjeni interaktivnih i praktičnih metoda nastavnog procesa. Ne teoretišemo mnogo, malo djecu upoznamo sa tim kako se radilo ranije, a onda prelazimo na praktičan rad. To su neke stvari iz života koje današnja djeca, nažalost, ne znaju mnogo. Njima je danas sve na klik. Brzi način života, elektronske stvari, znači sve danas kod njih brzo, i onda ih ovo već negdje vraća na strpljenje, na koncentraciju, na preciznost, na kreativnost,
i jako veliko interesovanje imamo djece za ovim predmetom. Časovi su bili vrlo zanimljivi, kažu učenici, uz očekivanje da domaćinstvo bude predmet u školi, koji bi se ocjenjivao i bio jednako važan kao i ostali. Iz časova domaćinstva učili smo starim zanatima, tradicijama i tradicionalnim jelima. Učiteljica nam je pričala o tome, gledali smo prezentacije o nacionalnim jelima Crne Gore, sami smo spremali priganice, učili smo da šijemo ručno i učili smo da šijemo kao što vidite na mašini. Peglali smo isto, pa ovi časovi su mi bili zanimljivi. Volio bih da domaćinstvo postane predmet u školi koji bi se ocjenjivao i koji bi bio podjednako važan kao i svi ostali. Ministarstvo kulture i medija omogućilo je da se narodna radinost i domaćinstvo pilotira i osnovnoj školi Radoje Čizmović u Ozernićima. A konačnu odluku o budućoj realizaciji ovog projekta trebalo bi krajem godine da donese Nacionalni savjet za obrazovanje Ministarstva prosvjete i nauke. Prelazimo na sport. Na Krupcu danas održan treći turnir u odbojci na pijesku i ovog puta imao je internacionalni karakter, obilježio ga je još veći kvalitet nego prethodnih godina. Na turniru je učestvovalo 16 ekipa, otvorili su ga predsjednik Skupštine opštine Nikšić Nemanja Vuković i direktor lokalne turističke organizacije Mitar Barać, koji su složni u ocjeni da ovakvi događaji daju veliki doprinos promociji potencijala Krupca. Jedan od možda i najljepših sportskih događaja u gradu kada je riječ o odbojci i zaista se zahvalim organizatorima, mi smo sa zadovoljstvom podržali. Čini mi se da ljudi rade pravu stvar, da na jedan najljepši mogući način afirmišu odbojku, da promovišu i turističke potencijale jezera Krupac i svega onoga što Krupac ima da ponudi. Sama činjenica da na turniru učestvuje 16 ekipa dovoljno govori koliko je ovaj turnir i prepoznat. Negdje prilika možda da, što se tiče ove same lokacije, odnosno ovog lokaliteta koji je za nas, kada je razvoj turizma, u Nikšiću izuzetno značajan, negdje da prikažemo i neke druge sadržaje osim samog kupanja, jeli, po čemu je Krupac inače poznat, da vidimo, da pokažemo da tu ima i najraznih nekih sportskih i rekreativnih aktivnosti kao što je odbojka na pijesku, koju evo pokušavamo, kao što rekao, već treću godinu da popularizujemo. Izuzetno mi je drago, kao što sam rekao, da što je došlo dosta ljudi koji nisu iz Nikšića, da se malo upoznaju i sa gradom i sa Krupcem i da vide kako mi ovdje živimo, šta sve imamo, šta sve možemo da ponudimo i negdje da pošaljemo jednu lijepu sliku, jednu lijepu poruku kada je naš grad u pitanju. Vuković je najavio da će se na dnevnom redu naredne sjednice Skupštine opštine naći prijedlog odluke o preuzimanju rukometnog, ali i odbojkaškog kluba Sutjeska od strane lokalne uprave. Time želimo da pošaljemo poruku da brinemo svim sportistima u našem gradu, da želimo našoj djeci da stvorimo najbolje mogućnosti za razvoj, za bavljenje sportom, za bavljenje fizičkom aktivnošću i mislim da i ovaj turnir na ovom nivou i ovako reprezentativan definitivno bio određeni posticaj i za nas da uđemo u ta dva procesa. Vjerujem da ćemo na taj način dodatno podstaći naše mlade i najmlađe sugrađane da se bave odbojkom. Nikšić je imao velike i slavne odbojkaše. Nadam se da će kroz opštinske klubove, odnosno kroz opštinski odbojkaški klub, nove generacije stasavati i dostići onaj nivo koji su dostigli njihovi slavni i poznati sugrađani. Turnir je ponovo imao internacionalni karakter, a kvalitet svake godine raste, ocjene organizatora Aleksandra Bojića. Ima Rusa, Ukrajinaca, Bjelorusa, biskipa iz Bosne, iz Srbije. Ovih Crne Gore ima, kako se zove, najviša ekipa. Prijatno su to sve reprezentativci Crne Gore. Dakle, ostavili se dobar utisak prošle godine, većina tih dakle, ekipa se vratila i ove. Pa, mi smo, kako se zove, i ove godine većina njih, kako se zove, se vratila, što kažete. Onaj nije bilo, nažalost, mjesta za sve, ali nadam se da ćemo nekim budućim godinama to proširiti na malo više dana da traje, kako se zove, da više traje taj turnir i da bude više ekipa i sve. Ove godine, nažalost, nije bilo dovoljno financijskih sredstava da se održi turnir u konkurenciji dama, ali se organizatori nadaju da će uspjeti da to urade sljedeće godine. Mini pakić je kao stvoren za maksi zabavu. U MTEL-u za samo 9,90 € mjesečno uz sjajni Samsung Galaxy A05s dobijate 100 GB za društvene mreže i još 100 GB za čuvanje podataka i slika. Da mama i tata budu sigurni, tu je servis Siguranet. MTEL, prijatelj vaše porodice.
Na kraju podaci o vremenu. Sjutra promjenjivo oblačno uz dosta sunčanih intervala, ali i uslove ponegdje za prolaznu kišu i grmljavinu. Na sjeveru ujutru po kotlinama moguća kratkotrajnu maglu, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura u Nikšiću 29 stepeni. Uvaženi gledalci, toliko u ovom izdanju Vinka. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Televizije Nikšića.